bageri iznad Dubrovnika. Napokon su počeli radovi na izgradnji trafostanice Srđ. Trafostanica Srđ dio je velikog projekta Hrvatske elektroprivrede nazvanog Dubrovnik i vrijednog više od 500 milijuna kuna, kojemu je cilj poboljšanje elektroopskrbe grada Dubrovnika kako Dubrovnik više nikad ne bi ostao u mraku. Ovdje se gradi ulaz u trafostanicu koja bi trebala biti gotova za 2 godine. Pa ovaj momentalno radova je sad, znači ovo što se radi, trafostanica, vrijednost radova je 80 milijuna kuna. Projektom je planirano i probijanje tunela od magistrale do Žarkovice gdje će biti vanjski dio trafostanice. Ova trafostanica će biti podzemna trafostanica, sad sa postojeće jadranske ceste će se vidjeti samo portal, a praktično će biti u podzemlju. S tim da će kabelski tunel, otprilike dužina tog tunela, samog smještaja opreme i tako dalje, bit će nekih 100 metara, a onda će kabelskim tunelom raspet se ići prema Bosanci na platovu, izlaz na platovu Bosanke, s tim da će se onda ulaz, izlaz na 110 kilovoltskog kabelskog nivoa kabela priključivati na trafostanicu isto tako jednim dijelom podzemno. Znači ono i dalje iz trafostanice izravna transformacija normalno u gradske trafostanice. Sam taj objekat vjerojatno kad se izgradi i profunkcionira vidjet će se u kom smislu se vodilo računa o nizu stvari i činjenica koje su dominantne u današnjem načinu ako se nešto želi graditi i tako dalje. Prvenstveno zaštita okoliša. Ovakva trafostanica jedinstvena je u Hrvatskoj, budući da se gradi većinom ispod površine zemlje. Tako će ova trafostanica biti zamjena za onu u Komolcu, te osigurati nesmetanu opskrbu električnom energijom.